Dolazi nekako lopta do Dimitrija Volarevića. Lopta koju je uputio Miloš Trbović. Volarević proti Grbića, odličan potez Dimitrija Volarevića. Volarević zaleće u 16-terac, lopta dolazi do Đokića. Biće penal, odnosno nije to Đokić, to je Bošnjak. Puči kurac, kakav penal! Bošnjak. Samo si cekao jedan ti mate. I pokazao je Dušan Pjevac na belu tačku. 60. minut. Samo si čekao. Nakon dobrog prodora Dimitrija Volarevića, Dušan Pjevac pokazuje na belu tacku nakon što je u 16 tercu obojen. Oboren, ja se izvinjam, Vasilije Bošnjak. Loptu namestio Slavoljub Đokić, ima priliku da postigne 20. pogodak. Donese Železničaru prednost na ovoj utakmici. Samo je čekao da neko uđe 16. Usta te jeben, hvala vas. Pičko sudiska! Namešta se Đokić, namešta se i Galin. Dobija sugestije, instrukcije od Dušana Pjevca, šta sme, šta ne sme. Đokić i Galin, Đokić i Galin, da vidimo. Đokić i Galin, Galin i Đokić. Šutira Đokić, neodbranjivo za Galina. Železničar vodi 1:0 od